I dobrodošli u Ninja Ratnike, vaš voditelj Jovan Nikolić. I idemo sa prvim takmičarem, to je Filip Radojković, zvani Fićar. I evo, on ima nekoliko sekundi da uradi prepreke i krećemo. Prva prepreka, kapija. I uspješno. I druga prepreka, ne znam šta je, da vidimo. Penje se na zid. I ide Filip. I ide. Šta je ovo? Dobro. Kakve su ovo prepreke? Ne razumem. I trči, ne znamo, da vidimo. I šta je sad? Na prstima. Ide Filip, uspješno za sada. Ostalo mu još nekoliko sekundi, brzo treba da požuri. I zadnja prepreka, treba se popiti na zid. I 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ništa, odustao je Filip. Evo Čurke, imamo i Crkena, Susukilu i Klap. I naš sljedeći takmičar, Jovan Nikolić. Da vidimo da li će on uspjeti da pređe sve prepreke. Počni. Prva prepreka, kapija. Odlično, idemo na sljedeću prepreku. To je zid. Vreme ističe. Imamo još 60 sekundi. Ajde Jovane. Još 50 sekundi, da li će uspjeti? Ravnoteža. To je uspjelo. Oko drveta. Još 35 sekundi. Trči Jovan Nikolić da bi uspjelo. Sljedeća prepreka. Penje na prstima. Uspješno. Sada na terasu. Odlično. Još 20 sekundi. I zadnja prepreka. Još 10 sekundi, požuri. I odostaje Jovan Nikolić. Isto kao i Filip Radojković. Aşağı kuşa kalaba. Hadi bula, hadi bula, hadi bula.